Republička izborna komisija proglasila je 4 liste za izbore članova Nacionalnog saveta Bugarske nacionalne manjine, koji su zakazani za 26. oktobar. Tada će pripadnici 17 manjina na direktnim izborima birati predstavnike u nacionalnim savetima. Pripadnici bugarske zajednice u Srbiji biraće između 4 liste sa 19 kandidata. To su Grupa građana, Budućnost u koju verujem, dr. Vladica Dimitrov, Koalicija Bugara u Srbiji, Zoran Petrov, Vladimir Zaharijev, To smo mi, Od srca za boljitak sviju nas gde god da smo i Napred Sonja Stanulov. Građani koji su se upisali u poseban birački spisak za izbore za nacionalne savete manjina o mestu i vremenu glasanja bit će obavešteni do 20. oktobra. Republička izborna komisija je do 10. oktobra proglasila ukupno 58 lista za izbor 17 saveta nacionalnih manjina. Za samo 8 meseci u Srbiji je uvezeno gotovo 20.000 tona mehanički otkošćenog mesa, odnosno drobljene šije, leđa, trtice, kosti i kože pilića, piše Alo. Ovo je najgora kategorija mesa koja je u velikom broju zemalja Evropske unije zabranjena čak i za ishranu životinja. Srbija izgleda ima druge aršine, pa se kod nas mesom obogaćenim antibioticima, hormonima, teškim metalima i bakterijama bez ikakve zabrane i kontrole pune pljeskavice, viršle i kobasice koje posle konzumiraju čak i deca i trudnice. Uvoz ovog mesa, koje za većinu razvijenih zemalja predstavlja škart, kako saznajemo, u Srbiji se povećava iz godine u godinu. Tako je prema informacijama kojima raspolaže Uprava carina, 2012. godine u Srbiju uvezeno oko 14.000 tona ovog mesa, 2013. 17.000, dok je ove godine samo u periodu od januara do septembra uvezeno gotovo 20.000 tona. Ovo je, prema rečima doktora Miroslava Stojšića, bivšeg načelnika veterinarske inspekcije, stravična cifra koja pokazuje da je stanje u Srbiji što se tiče kvaliteta hrane sve alarmantnije. Vrat, kosti, trtica i koža upravo su delovi tela u kojima se najviše zadržavaju hormoni i antibiotici koji se daju pilićima putem ishrane, a često se nalaze i razne bakterije poput salmonele i ešerihije. Takvo meso ne samo da je nekvalitetno, već je potencijalno i opasno. U Nemačkoj, Francuskoj i Holandiji nekada se koristilo za prehranu pasa i mačaka, ali je i to zabranjeno. Kod nas zdravlje stanovništva očigledno nije prioritet, već se gleda samo na cenu. Opštinska organizacija Crvenog krsta počela je da sprovodi planirane preventivne radionice za boslegradske osnovci u okviru obeležavanja 18. oktobra, Međunarodnog dana borbe protiv trgovine ljudima. Danas smo proveli drugu radionicu za učenike 8. razreda u osnovnoj školi u Boslegradu, a tokom prošle nedelje održali smo prvu, rekla je sekretarka lokalnog Crvenog krsta Ruska Božilova. Ona je naglasila da je cilj ovih radionica da se naša omladina što više upozna sa problemima sa kojima se susreće u modernom društvu širom sveta, kao što su trgovina ljudima, alkoholizam, trgovina drogom i drugo, kao i prevencija. Takve radionice, prikazivanjem filmova i podelom promotivnog materijala održat ćemo za učenike u ovdašnjoj gimnaziji, a dodatno pravimo napore da organizujemo i za osnovce u selima, dodala je Božilova. Ovogodišnje obeležavanje 18. oktobra počelo je obukom omladinaca za buduće edukatore za borbu protiv trgovine ljudima, dvodnevnim seminarom na temu lokalne zajednice u borbi protiv trgovine ljudima, koji je održan na Vlasini i u istom je Boslegradski Crveni krst učestvovao sa 2 dece. Bosilegrad je jedna od 34 lokalne samouprave koja je uključena u likovni konkurs za novogodišnji kalendar Evropske unije Progres, program na temu Upoznaj Evropu. Na konkursu mogu učestvovati učenici srednjih škola i gimnazija u opštinama jugoistočne i jugozapadne Srbije. Učesnici ovogodišnjeg likovnog konkursa Upoznaj Evropu treba da predstave sopstveno viđenje činjenica o Evropi za koje smatraju da su zanimljive i da ih treba podeliti sa drugima. 12 najboljih radova koje bude odabrao stručni žiri biće štampano na kalendaru Evropske unije Progres za 2015. godinu. Mladi autori odabranih radova biće nagrađeni laptop i tablet računarima, kao i fotoaparatima. Laptop i projektor biće dodeljeni školi koja bude proglašena za najbolju na osnovu ukupnog broja i kvaliteta svih podnetih radova, kao i prednosti u organizaciji internog školskog takmičenja.
Konkurs je otvoren do 10. novembra 2014. a proglašenje pobednika, dodela nagrada i promocija kalendara bit će organizovani krajem decembra u Blacu. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, minimalna temperatura od 14 do 18, maksimalna dnevna od 19 do 25 stepeni. Uveče i tokom noći smanjenje oblačnosti. U petak novo jačeno oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a veća količina padavina očekuje se sredinom dana i posle podne. U toku noći razvedravanje. U subotu pretežno sunčano, samo se tokom jutra na jugu očekuje oblačno, ponegde sa slabom kišom. U nedelju i početkom sledeće sedmice jutra će biti vedra, sveža, u kotlinama i dolinama i maglovita, tokom dana sunčano i toplo. U našoj opštini sutra promenljivo oblačno uz smenu suvih i kišnih intervala, moguće su i grmljavine. Jutarnja temperatura vazduha 9, najviša dnevna 20 stepeni. Povremeno će duvati jugozapadni vetar brzinom do 2 metra u sekundi.